Nepravedan si, beli Bože, svi anđeli su ti svetlokosi i bele kože. Belokrili ti je arljski anđeo na crkvenom zidu. Mlečnim putevima i zvezde ti idu. I apostoli Pavle i Petar i Ilija što rađa gromove i vetar. Svi sveci su ti svetlokosi i bele kože. Nepravedan si, beli Bože. Nama si za blagoslov dao reke, mršave konje, drumove daleke i crne trnjine kraj putaše i crno vino za kafanske čaše i praznične košulje boje maka i vrele psovke garavog sokaka, za zeleno voće bele zube, pa cveckaju biseri kad cigani ljube, huče ponornice ispod crne kože. Zato si pravedan, beli Bože.